Uoči krsne slave rudnika i termoelektrane Ugljevik Svetog Stefana Dečanskog i Dana preduzeća ispred spomenika u krugu preduzeća danas je služen parastos za 46 radnika koji su poginuli kao borci Vojske Republike Srpske u otadžbinskom ratu. Ovom prilikom porodicama poginulih radnika uručena je jednokratna pomoć po 200 konvertibilnih maraka. Ovo preduzeće je pokušalo posle rata zajedno sa obnovom svoga rada i razvojem da pomogne i porodicama poginulih radnika, iako im nije im nikako moglo nadomjestiti te gubitke, međutim, kroz školovanje potomaka njihovih djece, kroz zapošljavanje članova uže porodice, kroz dodjelu stambenih jedinica, odnosno stambenih kredita ili na drugi način obezbeđenja stambenog pitanja tih porodica poginulih radnika, na jedan dijel, mislim u jednom malom dijelu smo se odužili tim našim poginulim kolegama, mada im rekao sam na početku, nikad nećemo moći do kraja se ni odužiti, ni ako bi i mi potrajali još sa svojim radom i životom i zdravljem, a i naši dalji nasljednici ovdje, mislimo da smo uvijek trebamo se sjećati i pomagati u materijalnom, duhovnom, u svakom drugom pogledu. Ovo preduzeće čini mnogo za porodice poginulih boraca, ratnih vojnih invalida i demobilisane borce. Sva djeca poginulih radnika su dobila stipendije, a veliki broj je i zaposlen. Bila je financijska podrška, stipendije su uvijek davali tokom srednjoškolskog i visokog obrazovanja. Pošto sam završio fakultet, tako da imao sam tokom cjelokupnog procesa obrazovanja, imao sam stipendiju i imao sam, mogu reći, tu jedan vidi moralne podrške i poštovanja i pijeteta prema žrtvi mog oca koji je dao život za ovu državu. U opštinskoj boračkoj organizaciji Ugljeviku su zahvalni rukovodstvu rudnika i termoelektrane Ugljevik koji tradicionalno svake godine pred krsnu slavu organizuju parastos za poginule radnike. Dobro je da ovakve firme i svi mi vodimo računa o njihovim porodicama, a i da se za njih molimo i sjećamo se. Krsna slava energetskog giganta Republike Srpske Sveti Stefan Dečanski Mratindan biće sutra obilježena na svečanosti upravnoj zgradi preduzeća, a najavljeno je prisustvo i predsjednika Narodne skupštine Srpske Nedeljka Čubrilovića.